njegov sin Mensure sa svojim golubom. E, ovo čovječ. Golube! Nezi Rahmić, Golub. Durak, Medonja. Korobar može do nas nekada dođe i da vidimo što se desi na ovoj adresi. Sačekat ćemo malo. Džino je podigao ruku i rekao kraj, nema šta. Golub Zireta Ahmića i njegovog sina Mensura, pozdravimo to publiko, visoko goduša Zire Ahmić. Stika kike te njene. Jerko Blum. Ide, ide. Ovo vam je ljudi, babi me malo. Tako je Zire krenulo nešto ove godine, idemo, vatreno vatrenije, još kaže bit će ove godine, idemo braća Zilić sa svojim golubom i Jasim Zukić sa svojim natikačem. Dobar i uvod. Zdravom Zengovom. Šampiona na... Nije dobar, sašli. Više sreće drugi put, Medonji njegov vlasnik u Duraka.